بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وز الله جل وعلا dozvolu nastavljamo se družiti s knjigom o čvrstom pridržavanju za Kur'an i Sunnet koju je Imam Buhari rahimehullahu ta'ala uvrstio u svoj sahih. Dakle, hadisi i predanja govore ashaba i pojedinih učenjaka. Imam Buhari rahimehullahu ta'ala uvrstio je ovu knjigu s ciljem da ukaže koliko je bitno čvrsto se pridržavati onoga s čime je došao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Odnosno, da je razlog sreće i uspjeha i na dunjaluku i na ahiretu upravo to. Da se ne može postići spas ni na dunjalku, ni na ahiretu, osim s čvrstim pridržavanjem za Kur'an i Sunnet. I to je također jedan od pokazatelja, jedan od najvećih pokazatelja naše iskrenosti i našeg vjerovanja u Muhammeda Mustafu, Allahovog poslanika, sallallahu alihi wa alihi wa sallam, jer ga je uzvišeni Allah poslao s tim, s Kur'anom, i sa sunnetom, dao mu je objavu da sve nas poduči kako čime obožavati njega Allahovog, Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi se nalazimo u drugom poglavlju, dakle svaki puta, eto, spominjemo te neke podatke, ne znam koliko je to potrebno. Imam Buhari je podijelio svoj sahih na 97 knjiga, predzadnja 96. knjiga jeste ova knjiga o čvrstom pridržavanju za kitab i sunnet. Napravio je u tu svoju knjigu uvod od 5 hadisa i predanja, zatim dalje je podijelio knjigu na 28 poglavlja i dakle ukupno u tom uvodu i tih 28 poglavlja spomenuo je 101 hadis i predanje, dakle nekada spominje govor ashaba. Mi smo, nalazimo se u drugom poglavlju, poglavlje o slijedjenju sunneta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i otprilike čini mi se spomenuli smo negdje oko pet ili šest hadisa. Hadis kojeg smo zadnjeg spomenuli, predzadnji hadis je bio najpoduži hadis, jel tako, kada su meleki došli, kada ih je Allahov poslanik alaihi sallam vidio u snu, vidio je sebe u snu, kako mu dolaze meleki pa razgovaraju i spominju primjer njega i čovjeka koji sagradi kuću, zatim postavi u kući gozbu i pošalje glasnika da poziva u tu kuću na tu gozbu, pa je na kraju rekao: ja sam taj glasnik koji poziva, ko mi se odazove, ući će u kuću, odnosno ući će u džennet. Primjer kuće jeste džennet, a primjer gozbe jesu džennetska uživanja. I zadnji hadis u stvari je bio govor Huzejfe radijallahu ta'alan, jeli, kada je rekao tabiinima, Huzejfe je ashab radijallahu ta'ala, rekao je, dakle, narednoj generaciji: ovi koji tražite znanje, dakle u mnogim prijevodima imamo Buhari je prevedeno, ovi koji učite Kur'an. Prošli puta sam rekao, jeli, da u njihovo vrijeme, u vrijeme prvih generacija, kurra, pod terminom qari i kurra je množina od riječi qari, mislo se na onoga koji traži znanje, dok kasnije i pogotovo u našem vremenu pod karijom misli se na onoga koji uči Kur'an. Misli se na onoga koji uči Kur'an, koji ima senede, jeli, iz učenja Kur'ana po teđvidu i tako. Dakle, on kaže: ovi koji tražite znanje, držite se pravog puta pa ćete uspjeti. Ako skrenete desno ili lijevo, vi ćete skrenuti u zabludu. Nakon toga došao je također hadis Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, malo poduži, u kojem se također spominje san. U kojem se također spominje san ili primjer poslanika alejhi salavcom. I u ovom hadisu spominje primjer, kao što je malo prije, dakle u ovom, jeli, prethodnom hadisu spomenuo svoj primjer. Pa kaže Imam Buhari rahimehullahu ta'ala, prijevod ću da vas ne zamaram arapskim.
mada je to neko ko uči arapski, možda bi mu dobro došlo. Dakle, prenosi se od Ebu Muse el-Eš'arija radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, obratio se svome narodu, i ovo je bilo u mekanskom periodu, rekao je primjer mene i onoga s čime me Allah poslao je poput primjera čovjeka koji je došao narodu, svome narodu. I rekao mu, ja qaum inni ra'aytu al-jaysha bi'ayni, o narode, svojim očima sam vidio neprijateljsku vojsku. Svojim očima sam vidio neprijateljsku vojsku. Wa inni ana an-nadhiru al-uryan. Ja sam vam zasigurno došao da vas upozorim na to. Ja vam dolazim da vas upozorim na to. Poslije ćemo hajde komentar. Pa kaže, fen neđa, spašavajte se, požurite da se spasite. Primjer mene je poput primjera čovjeka koji je došao narodu i rekao, o narode, ja sam svojim očima vidio neprijateljsku vojsku. Ja sam došao, požurio da vas upozorim na nju. Spašavajte se. Zatim kaže, pa jedna skupina tog naroda je odazvala se tom glasniku, tom opominjaču. Odazvala se, poslušala ga, na vrijeme se pokrenuli da se spasu, otišli su i spasali se. Dok druga skupina nije mu povjerovala. Ostali su na svome mjestu, pa ih je ujutro napala vojska i potpuno ih uništila, istrijebila sve do jednog. Ponovit ću poslije hadis ko zapisuje. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, فَذَلِكَ مَثَلُ مَنْ أَطَعَنِي. To je primjer onoga koji se meni pokori, koji se meni odazove. فَتَّبَعَ مَا جِئْتُ بِهِ. I bude slijedio ono sa čime sam ja došao. I to je također, وَمَثَلُ مَنْ أَعْصَانِي. I to je primjer onoga koji meni bude neposlušan, nepokoran, وَكَذَّبَ بِمَا جِئْتُ بِهِ مِنَ الْحَقِ. Budi je smatrao i utjerivao u laž ono s čime sam ja došao od istine. Dakle, Ebu Musa al-Ash'ari radijallahu ta'ala, to je plemeniti ashab Allahov poslanika, alihi salam, poznat po svom ovom nadimku Ebu Musa al-Ash'ari, jel tako? Manje je poznat po svome imenu Abdullah ibn Qais. Bilo mu ime Abdullah ibn Qais. Rijetko se spominje to ime, više se spominje njegov nadimak Ebu Musa al-Ash'ari radijallahu ta'ala, jedan dakle od učenih ashaba, jeli i ashab koji je učinio tri hidžre, učinio je hidžru iz Jemena u Meku, zatim iz Mekke u Abesiniju, zatim iz Abesinije učinio je hidžru u Medinu i došao, kako pojedini kažu, sa Džaferom ibn Abi Talibom, došao je, jeli, kada je bila bitka na Hajberu. Poslije bitke na Hajberu su došli, pa poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ne znam šta mi je draže, da li osvojenje Hajbera ili dolazak Džafera. Došao je Džafer ibn Abi Talib, došao je sa onim muhađirima koji su još iz Mekke otišli u Abesiniju, učinili hidžru u Abesiniju. Dakle, poznato vam je kad je to bilo, kad su postala, dakle, život u Mekki kad je postao nesnosan, kada su iskušenja postala velika. Znači, oni su otišli. I završio se mekanski period. Poslanik alejhi selam otišao u Medinu. U Medini bilo što je bilo, počele bitke, počela osvajanja. Hajber je bio koje godine? 7. godine po hidžri. Oni se zadržali svo vrijeme u Abesini. Međutim, kaže poslanik alejhi selam, ne znam šta mi je draže, da li osvojenje Hajbera, i poznato je, dakle, za koga se veže Hajber, ili dolazak Džafera. Pa se kaže da je Ebu Musa al-Ash'ari bio u toj jeli, skupini. I bio je, dakle, jedan od učenija ashaba, kako kaže Šabi rahimehullahu ta'ala, znanje uzmite od šesterice, pa je spomenuo i njega Ebu Musu al-Ash'ariju. Eš'arija. Kaže Ibnul Medini rahimehullahu ta'ala, kad je ovog umeta su četverica. Omer radijallahu ta'ala, Ali ibn Abi Talib radijallahu ta'ala, Ebu Musa el-Eš'ari i Zaid ibn Sabit. Od Allahovog poslanika alejhi sallam prenio je 360 hadisa i preselio je 53. godine po hidžri. On nam prenosi ovaj hadis u kojem kaže poslanik alejhi sallam, primjer mene.
Pratite, dakle, hadis i malo komentar, pa da vidimo zbog čega ga je Imam Buhari spomenuo u svojoj knjizi. I ovaj hadis je tekako bitan. Kaže, primjer mene je poput primjera čovjeka koji je došao u narodu i rekao, o narode, ja sam svojim očima vidio neprijateljsku vojsku. Kad kažeš svojim očima da si nešto vidio, ubijeđen si 100%. Neprijatelj dolazi. Nije ti se priviđalo, vidio si svojim očima. Nakon toga kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ja sam vam, pogledajte kako kaže, wa inni ene, i zasigurno, doista, ja sam en nadir el urjan. Nadir poznato iz Kur'ana, jeli, opominjač. Međutim, šta je urjan? Urjan, ova riječ u arapskom jeziku znači onaj koji je nag, bez odjeće. Onaj koji je nag bez odjeće. Ja sam vama, kako bi se doslovno preveo, opominjač bez odjeće došao je. Šta je, o čemu se radi? Kažu, to se dešavalo prije, u predislamsko doba. I taj primjer ostao se praktikovati kasnije. Pa dakle, ovo značenje, ja sam vama opominjač bez odjeće, nemam ništa na sebi. Ja sam poput takvog. Dakle, moj primjer je poput tog primjera čovjeka koji je vidio neprijateljsku vojsku i došao i govori, ja sam vama, hajde da kažem, kod nas je lakše reći, goli opominjač. Misli se, dakle, bez odjeće. Zašto poslanik alejhi selam koristi taj termin? Prije svega, dakle, koristio se ranije i bio je poznat među Arapima. I ovo ti je dokaz, dakle, da je dozvoljeno, da je u redu, da je preporučeno da koristiš primjere u kojima nema ništa sporno, a dakle da bi približio svome narodu nešto što želiš da kažeš. Dakle, primjer, i poznato je, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje brojne primjere kazivanja da bi nam približio određena značenja. Kaže se, taj goli opominjač, kaže, ili je vidio neprijatelja. Tako je, dakle, prije se radilo, postupalo, to se znalo i poslije se koristio taj primjer. Ili je vidio neprijatelja, pa nije imao kad, dakle, neprijatelja koji sigurno dolazi da uništi njegov narod. Nije imao kad da obuče svoju odjeću, već je požurio narod, da upozori svoj narod. Nije imao kad da obuče. Dakle, zna sigurno, ovaj neprijatelj dolazi da istrijebi, kako je došao termin u hadisu, kako je rekao poslanik alihi salatu veselam, vajtahahum. To znači, dakle, ičtaha, ičtahu znači do zadnje, kao da nikad nisu postojali tu. Pobili sve. Kao da nikad taj narod više nije živio, nikada. Pa kaže, vidio je svojim očima neprijatelja i požurio, nije imao kad da obuče odjeću. Jedno tumačenje. Drugo tumačenje kažu, susreo se on s neprijateljem. Hvatao se, čerupao s njim, ogolili ga. I doletio. I kaže, ovo vidite ljudi, gotovo i sama će biti. Ostalo je samo da spasete svoj goli život. Treće značenje. Kažu, sve ovo dakle spominje se u komentarima. Treće značenje kaže, dolazi i na takav način se izražava. Ili dolazi čak dakle u tom izgledu da dočara i pojasni svom narodu, svojim građanima o kolikoj i kakvoj se opasnosti radi. Da daš im sve neprijatelju, da ogoliš skroz, da im daš sve, oni ne primaju. Znači, oni dolaze samo po vaše živote. Znači, ako se ne pripremite za ovog neprijatelja, dakle, stradat ćete sigurno, bez imalo sumnje. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, primjer mene je poput primjera tog čovjeka koji je vidio neprijatelja, jasno, ubijeđen je u tog neprijatelja. Pa povezujemo. Poslanik alejhi salatu vesselam znao za neprijatelja, šejtana, iblisa i njegovu vojsku. Znaš šta je iblis obećao Allahu dželle ve ala i šta je tražio? Čitate li Kur'an? Je li vam zanimljivo? Kada iblis traži od Allaha, kaže, do dana proživljenja me ostavi. Ne do dana nastupanja sudnjeg dana. Kad će nastup sudnji dan? Poznato je dakle u hadisima da će biti prvo puhanje u sur, pa drugo puhanje u sur. Došlo je u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je rekao 40. Između prvog i drugog puhanja u sur bit će 40. Pa su ga upitali 40 čega? Pa je rekao, odbijam da kažem. Pojedini kažu, dakle, da Ebu Hurere nije znao.
Ebu Hurere doista nije znao o čemu se radi, dakle, a drugi navodi druga jeli, značenja. Uglavnom, dakle, nije tražio do nastupa sudnjeg dana, kada će svi koji su bili živi definitivno pomriti. Već kaže do proživljenja. Dakle, ako iko ostane, možda ću ja ostati, da im zavedem skroz na samrti, na sudnjem danu, kada nastupi sudnji dan, kada budu umirali, da ih zavedem. Toliko je otvoren prema nama. Otvoren je prijatelj. I Allah o tome govori u Kur'anu, dakle, da je šeitan otvoreni neprijatelj, da nam ne želi nikako dobro, jer je on izašao iz dobra i želi da sve nas zavede, odvede od tog dobra, od dženneta. Poslanik alejhi selam zna. I zbog toga je Allah objavljivao knjige i slavo poslanike. Dakle, znam za neprijatelja i šta hoće od vas, o narode. I dolazi vam kao sigurni opominjač. Upozoravam vas na tu sigurnu opasnost. Bićete sigurno upropašteni ako se ne pripremite za ovog neprijatelja. Ako se nečega ne budete držali, ako se ne spremite, ne pripremite da se sačuvate od ovog neprijatelja. Pa kaže, nastavlja dalje sa tim čovjekom koji je došao na takav način. Ili rekao ili je čak došao u takvom izgledu. Da kaže, ljudi, ostali su nam samo goli životi. Ko želi da se spasi, nema više ni imetka, ništa, ništa, bitan si ti. I to je. Šta će ti imetak, šta će ti slava, šta će ti položaj ako završiš u džehennemu, da Allah sačuva. Pa kaže, jedna skupina tog naroda kojim se on obraća ga je poslušala, povjerovala u njega, prihvatila da je to istina. Kaže, svojim očima sam vidio, neprijatelj dolazi, spašavajte se. I povjerovali su. I na vrijeme krenuli. Nisu, ajde čekat ćemo sutra, pa ćemo sutra sedlat jahalice, konje, palta, auta, pripremat, pakovat da idemo. Odma, pokrenuli se, odma krenuli i spasili se. Otišli, napustili svoje mjesto. Spasili svoju glavu. Dok druga skupina nije povjerovala, nije se odazvala. Niti su smatrali istinom ono na što ih on upozorava. Na dolazak neprijatelja. Odbacili su tu mogućnost, nastavili svoju svakodnevnicu, ležerno zanoćili, sutra neprijatelj osvanuo pred njihovim kućama. Istrijebio ih sve do jednog. Kaže poslanik alejhi selam, jedna skupina takva, druga skupina ovako. Kaže, primjer prve skupine jeste primjer onih koji mi se odazovu. Koji mi se odazovu i budu pokorni. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kaže skupina fa'atahu ta'ifatun min qaumihi. Dakle, jedna skupina se odazvala, povjerovala iz tog naroda. I kaže, to je primjer onih koji fedalike meselu men etani. To je primjer onih koji mi budu pokorni, koji mi se odazovu, prihvate fetteba ma džitu bihi. I budu uslijedili ono sa čime sam ja došao. Dakle, iz ovoga se zaključuje da nije dovoljno samo da ti kažeš jeste istina i ono sa čime je došao poslanik alihi salacom i zadržiš se na tome. Ne, valja se. Valja slijediti ono sa čime je došao. Kaže, prva skupina je oni koji se budu odazvali meni, pokorili se meni i budu slijedili ono sa čime sam ja došao, a druga skupina jesu oni koji ne povjeruju u mene, koji budu poricali i govorili da je laž ono sa čime sam ja došao, a u stvari je istina i budu mi nepokorni. Dakle, hadis jasno govori. Zašto imam Buhari rahimehullahu ta'ala spomenuo ovaj hadis u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an i Sunnet? Rekao sam ovaj i'tisam, čvrsto pridržavanje, tako se najčešće prevodi, ali ono također ima značenje kako da se čovjek sačuva pogreške, kako da se čovjek sačuva grijeha, kako da se sačuva stradanja, propasti, kako da se sačuva džehennema. Tako što će se držati za ono sa čime je došao poslanik alejhi selam. Nećeš se držati dok ne povjeruješ u njega. Povjeruješ, prihvatiš da je istina ono sa čime je došao, sve što dođe do tebe, vjerodostojno da je rekao poslanik alejhi selam, radio šutnjom odobrio, da to radiš, slijediš ono sa čime je došao. I na takav način ne budeš se kolebao, već od onog momenta kada čuješ neki hadis, kada čuješ neki kuranski ajet, pokreneš se, radiš po tom ajetu i tom hadisu i spasit ćeš se. Dočim onaj, prije svega, koji ne bude povjerovao, i kaže, nije to istina, ne prihvati islam,
prije svega. Kaže, nije istina. Ajde ban, ima vremena. Ili, jest istina, ajde, ne mora se vam, polako, pusti me, ima vremena. Čekaj malo da proživim. Bojat se, dakle, da mu neprijatelj sutra ne osvane, odnosno da šeitan ne ovlada njime. I poznato je, pogotovo mlađim insanima, kako društvo šeitani u ljudskom liku, koliko mogu da naude čovjek. Je li tako? Sura, Kur'an, završava sa surom Nas. I u toj suri se en nas spominje, po čemu je sura i dobila ime na nas, spominje se 5 puta nas. Prevodi se kao ljudi. Ha. S time se završava Kur'an. Kul e'udhu bi rabbi nas. Reci, utječem se Allahu, štitim se sa Allahom, jeli, gospodarom ljudi. I na kraju se spominje od džina i od koga? Minel džinneti van nas. Završava se Kur'an, završava se sa riječi ljudi. Ljudi ti najviše mogu nanijeti zla. Ljudi te najviše mogu skrenuti s pravog puta. Ovdje se misli na ljude, na šeitane u ljudskom liku. I nama je poznato, i to smo ubijeđeni, više nego što gledamo svojim očima i slušamo svojim ušima. Ako se prouči euza, šeitan bježi. Obaviješteni smo o tome. I vjerujemo u to. Šeitan će pobjeći, ali ljudski šeitan neće. Kuća u kojoj se uči Bekara ili zadnji ajeti sure Al-Bekara, zadnja 2 ajeta, 3 dana, toj kući se ne približava šeitan, ali ljudski šeitan i možda su tu, pored tebe. Ljudi su opasni. Pa zbog toga, dakle, nama je dobro poznato da ko bude odgađao, u svakakvom društvu živio, prohabavao svoje vrijeme, provodio, ispitivao, provjeravao, bojat se da mu na ovakav način sutra ne osvane neprijatelj, odnosno da mu ne dođe smrt. Pa poslanik alejhi salatu vesselam, dakle, u ovom hadisu postiče nas da požurimo, da se odazovemo onome sa čime on došao. Dakle, nekoliko poruka. Hadis postiče na navođenje primjera, jeli? Navođenje primjera, korisnih primjera koji su za razmišljanje, u kojima se nalaze poruke i pouke, jeli? I ovi primjeri mogu se navoditi riječima, kako kaže šejh Muhammed ibn Salih Usaymin rahimahullahu ta'ala, riječima, kao što je došlo u ovom hadisu, a može čak čovjek i svojim djelima da nešto, to se kaže gluma, da odglumi ukoliko u toj glumi nema ništa sporno. Dakle, da čovjek izvede nešto praktično, da odglumi ako u tome, dakle, ima pouke, a nema, dakle, nešto zabranjeno da se prikazuje neko ili nešto, da se laže, jeli, na nekoga i slično. Vidimo, dakle, iz ovoga hadisa da onaj ko se odazove Allahovom poslaniku alejhi salatu, bude mu pokoran, požuri sa svim tim, ne bude odgađao i razmišljao, vagao, promišljao, je li, taj će se spasiti sigurnog stradanja na drugome svijetu. Dočim onaj koji se ne odazove ili bude spor u tome, bude odgađao, čekao, je li, bojat se da se neće spasiti džehennema. I vidimo, dakle, da se ne može spasti džehennema i ne može se ući u džennet osim sa slijedjenjem onoga s čime je došao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Dobro. Sljedeći hadis također je malo poduži hadis. Poznat hadis. Kada je Allahov poslanik, dakle, prenosi se od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala, da je rekao, on pripovijeda ovaj događaj. Poznato. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, umro, nakon njega za halifu je izabran Ebu Bekr. Tada su se neki Arapi, neki ljudi odmetnuli, vratili se u nevjerstvo, koji su bili prije toga muslimani. I poznato je. I govorio sam ovdje da samo Mekka, Taif i Medina su ostali u islamu. Muslimani koji su stanovali u Medini, u Mekki i Taifu ostali su u islamu. Ostali su se odmetnuli. Neki su zanegirali poslanstvo, uznevjerovali u poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nisu mogli prihvatiti da poslanik umre. Arapima, ko je došao od poslanika? Ismail. Između Ismaila i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem stoljeća. Ismail
je sin od Ibrahima, alihima salatu wasalam, imao je dvojicu sinova, Ishaka i Ismaila. Od Ishaka su došli svi poslanici koji su dolazili židovima i kršćanima. Dočim Arapima niko nije došao, od Ismaila došao je samo poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Nisu znali i nisu mogli da vjeruju da poslanik može umrijeti. I poznato mi, Allah govori o tome da su mušrici Mekke govorili zašto Allah ne pošalje kao poslanika Meleka. Nisu prihvatali da čovjek bude poslanik. I poslije su ti ljudi prihvatili islam, poslije se odmetli od islama. Poslanik da umri. Pa su neki odbili da daju zekat. I to je ono što se najčešće spominje. Da su odbili i ustali i htjeli se boriti za svoj imetak. Ne damo zekat. I drugi su vratili se, počeli obožavati kipove. Slično, navode se brojni primjeri, dakle, razlozi vraćanja u nevjerstvo. Pa je Ebu Bekr radijallahu ta'ala ustao da se bori, odlučio, naumio da se bori protiv njih. Ovdje, dakle, u hadisu se misli protiv onih koji su odbili da daju zekat. Koji su ustali i rekli, ne damo zekat. Pa je Ebu Bekr radijallahu ta'ala odlučio da povede rat protiv njih. Kada je Omer, koji je bio najbliži Ebu Bekru, saznao, čuo za to, shvatio odluku i namjeru Ebu Bekra radijallahu ta'ala, došao je da ga odvrati od toga. Pa mu je rekao, kako ćeš se boriti protiv ljudi koji govore ešhedu en la ilaha illallah o ešhedu ene Muhammedan Rasulullah. Kako ćeš se boriti protiv ljudi koji svjedoče da nema istinskog Boga mimo Allaha i da je Muhammed Allahu poslanik? To su ovi, dakle, riječ je, razumije se odmah iz hadisa, da nije riječ o onima koji su zanegirali poslanstvo, niti je riječ o onima koji su počeli obožavati nekoga drugog mimo Allaha, ne, već je riječ o onima koji su odbili da daju zekat. Kako ćeš se boriti protiv takvih? Zatim je spomenuo hadis poslanika alejhi selam, Omer. Dakle, ovo kazivanje također vrlo poučno za one koji vole da se raspravljaju. Iz ovog hadisa se shvata šta jedino može biti razlog naše rasprave. Koji cilj? Pa kaže Omer, zar ne znaš da je poslanik alejhi selam rekao, naređeno mi je da se borim protiv onih, protiv ljudi, sve dok ne kažu la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Ako to kažu, sačuvali su svoje živote i svoje imetke od mene, osim u jednom rivajetu bi haqqihi, u drugom rivajetu bi haqqil islam. Osim, dakle, zbog prava tevhida, kad se kaže bi haqqihi, misli se na pravo tevhida. Ili, jeli, zbog prava islama, propisa islama. A njihov obračun će biti kod Allaha. Kaže, zar ne znaš za taj hadis? Pa Ebu Bekr kaže, ja se borim protiv njih. I borit ću se sve dok jedan zadnji od njih ne bude mi dao zekat kako je davao poslaniku alejhi salatu vesselam. S ovim dijelom želi da ukaže Ebu Bekr radijallahu ta'ala, zbog toga je Imam Buhari spomenuo ovaj hadis, s ovim dijelom želi da kaže Ebu Bekr i nakon smrti poslanika Muhammeda sallallahu alejhi vesselam treba da se slijedi ono i da se radi ono što se radilo za njegovog života. Jer, kako je rekao, i dakle, ovo su te situacije kada Ebu Bekr radijallahu ta'ala čvrsto stao protiv svih ili protiv mnogih koji nisu mogli to da shvate i pokazao im, dokazao. Pa prva situacija, ali tako bila, kada izašao je rekao, i sa ovim riječima to isto potvrđuje, rekao, o ljudi, ako je neko obožavao Muhammeda, Muhammed je mrtav. Kada je umro poslanik alejhi selam. Ako je neko obožavao Muhammeda, Muhammed je mrtav. Ali onaj koji obožava Allah, Allah je vječan. Dakle, ono sa čime nam je došao poslanik Muhammed alejhi selam, to je sve u cilju obožavanja Allaha, Allah je vječan. Znači, ono što smo radili za njegovog života, radimo i poslije, dok ne umremo. Wa'bud rabbeke hatta yatiyaka al-yaqin, obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe smrt. Pa kaže, sve dok mi ne budu dali zekati na povodac deve, po jednom citatu, jedno mišljenje. Povodac deve, dakle, onaj konopac za koji se vodi deva ili za koji se veže deva. Ili kada se kolje deva pa se noga, jedna od deve, dakle, savije, sveže, dakle, tim konopcom. Iqal zove se. Mnogi je, i oni kad stave šimago, dozgo vidjeli starapi, kad stave onaj konopac, to isto zove iqal. Po jednom tumačenju to, a po drugom, dakle, devče, za devče, za mladunče od deve dok mi ne dadnu zekat.
Ebu Bekr se, Omer se raspravljao s njim. Međutim, kaže, nakon toga, Omer radijallahu ta'ala, nakon što je rekao, Ebu Bekr, tako mi Allaha, sve ono što su davali Allahovom poslaniku, alihi salatu wasalam, borit ću se protiv njih, sve dok ne dadnu imene. Misli se, je li poznato je zekat, niko ne prisvaja, poznato je Allah je podijelio, tako spomenuo kategorije kome se daje zekat. Pa kaže Omer, tako mi Allaha, vidjeh da je Allah otvorio Ebu Bekru dušu za borbu i spoznadoh da je to istina. Dakle, nisam ga prestao ubjeđivati i s njim se raspravljati i on meni odgovarati sve dok Allah meni nije otvorio prsa da spoznam da je to istina. Pa se iz ovog hadisa zaključuje, braćo, dakle, jel poslije kada je Omer shvatio da je istina, da se treba boriti protiv njih, da su oni dužni, kao što su se pokoravali poslaniku alihi salatu sam za vrijeme njegovog života, dužni ti koji su ustali i kažu nećemo da damo, dužni su i poslije njegove smrti. Kada je to Omer dokučio i kada je to shvatio, nije se dalje raspravljao. Zašto? Zato što je to, zato što je Omer ušao u raspravu s ciljem da dođe do istine. Kada je shvatio da je to istina, ko to? Znači, ako diskutujemo, dozvoljeno je diskutovati sa edebom, lijepim birati riječi, saslušati govornika, ne utjerivati nikoga u laž, pustiti ga da iznese svoje dokaze, iznesu ti svoje dokaze, ali kad shvatiš da je istina, gotovo, nema više rasprave. Završeno. Kada ti sam sebe ubijediš da je istina to. Zašto je Imam Šafija rahimahullahu ta'ala govorio, ha? Ja bih volio kada se s nekim raspravljam, diskutujem da istina dođe s njegove strane. Kaže, jer sam ja u startu odredio, odlučio da prihvatim istinu od koga god ona dođe. Ne znam da li on. Ne znam da li je taj drugi. Zato bih ja volio da on, da Allah na njegovim riječima dadne istinu. Jer počesto čovjek ako kaže, takav je. Jel, duša je takva. Ako kaže mi, prihvatit ću. Ako ti prihvatiš, složit ćemo se i jeli, radimo po tome. Međutim, ako ti kažeš, ako tvrdiš da je istina na tvojoj strani, onda, dakle, ima natezanja. Pa vidimo, dakle, iz ovog hadisa da je Omer radijallahu ta'ala, kada je shvatio da je istina ono u što poziva Ebu Bekr radijallahu ta'ala, a Ebu Bekr je pozivao, dakle, da se ono što se radilo za vrijeme Allahovog poslanika, alihi salavcam, radi i poslije, obaveza je. Onaj koji je posvjedočio da je Allah jedan jedini istinski Bog dostojan obožavanja, pa je rekao bi haqqihi illa bi haqqihi, ovo je dakle hak, ovo je pravo tevhida. Pravo obožavanja Allaha jednog jedinog jeste da se izdvaja zekat. Pravo obožavanja Allaha jednog jedinog jeste da se njemu obavlja namaz. I kažu komentatori ovoga hadisa, Allah najbolje zna, vjerovatno do Ebu Bekra i Omera, i to ništa nije čudno, nemojmo misliti da je to čudno, otkuda sad ovo, kažu komentatori da do Ebu Bekra i Omera nije došao hadis u kojem slično kaže poslanik alejhi salam, naređeno mi je da se borim protiv ljudi, sve dok ne kažu la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah, dok ne budu uklanjali i davali zekat. Jer kažu da su oni znali za ovaj hadis, ne bilo potrebe raspravljati se. Jasno se u hadisu spominje zekat. Jasno se u hadisu jeli, spominje zekat. Pa dakle, vidimo iz ovog hadisa da je obaveza slijediti sunnet Allahovog poslanika alihi salavcom, njegove naredbe i njegove zabrane jeli u svakom vremenu. Cilj diskusije jeste dolazak do istine. Vidimo također iz ovog hadisa kako su se ashabi poštivali. Pa je Ebu Bekr radijallahu ta'ala slušao od Omera. Omer je mlađi bio od Ebu Bekra. I dozvolio da mu se Omer suprotstavi. Jeste, Omer je bio poseban insan, ali daleko mlađi od Ebu Bekra. Ali su se oni uvažavali. Ako nam je cilj da dođemo do istine, a pogotovo dakle u ovakvim vremenima kada su vremena smutnje, iskušenja, nema dakle smetnje, poštiva se svako, sluša se savjet svačiji, jel, kao što će doći ako Bog da poslije i primjer Omera, kako je Omer radijallahu ta'ala od mlađi uzimao savjet. Vidimo dakle iz ovog hadisa da vjernik koji je poznat po svome dobru, koji je poznat po svojoj vjeri, da je doista vjernik, da praktikuje vjeru, drži se čvrsto vjere, kad se njegovo srce smiri na nečemu, da je to istina. Kako je došlo u hadisu poslanika alejhi salatu vesselam, da je rekao jednom od ashaba,
pitaj svoje srce. Na čemu se tvoje srce smiri, to je istina. Pa makar ljudi ti govorili, govorili, po pitanju tebe to je istina. Kada budeš pitao i dobiješ odgovor, ako se tvoje srce smiri na tom odgovoru, to je istina po pitanju tebe. Makar ti ljudi govorili tako i tako. Poznate vam je hadisa. Pominje se u 40 nevi hadisa, ali tako mislim. Labi se. Dakle, ali ovo dakle nije za svakoga. Već za onoga koji je poznat po svojoj vjeri, koji ima znanja, koji ima vjere. Pa desi se neka novo nastala situacija, nema ništa o toj situaciji iz Kur'ana ili hadisa, pa se na nekom mišljenju njegovo srce smiri, to je pogotovo po pitanju njega istina. Makar drugi ljudi govorili postupi ovako ili postupi onako. Jel? I kaže šejh Usejmin rahimehullahu ta'ala da se ovim hadisom, da učenjaci ovim hadisom dokazuju da se protiv onih osoba koje odbijaju dati zekat bori. Ali da se takvi ne ubijaju, nego samo da im se nagovijesti borba. Odnosno da se prisiljavaju da dadnu zekat. A to ne znači da se ubijaju. Ti ljudi se ne ubijaju. Ebu Bekr radijallahu ta'ala ustao protiv njih i poveo borbu da ih natjera da dadnu zekat. Nije im bio cilj da ubije ljude. I kaže šejh Usejmin, svima onima poput, navodi primjer jezana, ljudi kada odbiju neće mušiti jezan nikako. Dakle, oni se moraju natjerati da uče jezan. A to ne znači ubit će nekoga, ne, Bože sačuvaj. Dakle, ima niko pravo za to. Nakon toga došao je također hadis Omer. Pogledajte, Imam Buhari je bio poseban čovjek. Ovdje u ovom prethodnom sada hadisu kojeg smo čuli spominje savjetovanje Ebu Bekra i Omera, diskusiju Ebu Bekra i Omera. Sada spominje hadis u kojem se spominje diskusija između Omera i jednog od jeli, tabina ili ashaba. Pa se prenosi od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma da je pripovjedao, kazivao, poduži hadis također. Kaže čovjek po imenu Ujejna ibn Hisn ibn Huzeife došao je kod svoga bratića Hurra ibn Kajsa ibn Hisna, došao u Medinu. A ovaj čovjek je živio u pustinji, daleko od znanja, daleko od lijepog ponašanja, obhođenja, od edeba. Nije poznavao, nije znao za to. Pa je došao kod svoga bratića, on mu je bio Amidža, pa je došao kod svoga bratića, bilo mu ime Hur. Njegovom bratiću je bilo ime Hur. A taj Hur, kaže Ibn Abbas, bio je jedan od onih koji su se okupljali oko Omera, koji je bio u Omerovoj blizini. O čemu se radi? Kaže, bio je učen čovjek, a učeni ljudi, kaže Ibn Abbas, i to je poznato iz njegove prakse, a učeni ljudi, svejedno bili oni stari ili mladi, bili su šura Omera. Kaže Ibn Abbas u ovom hadisu. Kaže, Hur je bio od bliskih Omeru. Zašto? Zato što je bio učen. Kod nas se u odborima i džematskim i od udruženja i od ovih i oni biraju podobni ljudi. Ja kod sebe napravim ispit, ko bude dobar na ispitu, ulazi u šuru kod mene. Kaže Ibn Abbas, bio je blizak Omeru, zašto? Zato što je bio učen. A učeni ljudi, bez obzira bili stari ili mladi, bili su u šuri, savjetodavnom vijeću Omera. Pa kada je došao Amidža, kaže svome bratiću Hurri, kaže ti si ono blizak sa Omerom, jel tako? Jesam. Kaže, možeš li mi ugovoriti sastanak sa Omerom? Možeš li zatražiti da Omer odvoji vremena za mene? Hoću nešto da ga pitam. Pa kaže Ibn Abbas dalje, kaže Hur je dogovorio susret i kad je Ujejna došao kod Omera, kad je ušao kod njega, rekao je Hattabov sin, o sine Hattabov, ne spominje ni ime, o sine Ibn Hattab, o sine Hattabov, ti nama ne daješ naša prava i nepravedno postupaš prema nama. Čuj to da kaže Omer. Omer je, kako se to kaže, primjer, simbol pravednosti. Nakon Allahovog poslanika alihi salatu wasalam i Ebu Bekra. Mnogi kažu i spominju da je bio najpravedniji halifa, ali eto, ne bi trebalo da se kaže prije Ebu Bekra. I ti kažeš Omeru da je Omer nepravedan i da Omer zakida nečija prava. A čuo si, Omer sazove šuru, savjetodavno vijeće, učeni, a kaže se da su učeni bedrijuni, učesnici bedra. Jel tako? Često se kaže ono zašto nisu znali učesnici bedra, to nije vjera.
ono za što nisu znali učesnici Bedra, što nisu praktikovali učesnici Bedra, to nije vjera. Zato su učesnici Bedra, Bedrijun, bili šura Omera radijallahu ta'ala. I Omer nije kao što mi danas. Mi danas za daleko teža pitanja nikog ne pitamo, ni za kim savjetujemo. Omer bi za daleko manja pitanja sabrao sve učesnike Bedra, ovu svoju šuru. I Omer poslije toga da bude nepravedan, kada želi da donese neku odluku, on se savjetuje sa svim učesnicima Bedra. I poslije toga da neko kaže Omeru da je nepravedan, pa kaže Omer se naljutio. I poželio, kaže, hatta hemme bi en jaqabihi. Kaže, naljutio se, gadib, i poželio da ga malo prevaspita. Da mu dadne jednu odgojnu. Međutim, bio je tu hur. Svoj, sad je fasova tamiđa. A Omer štap je pored. Zna se. Omer kad je ovakvima pripametnima, što u mene babo kaže, volim pametne, ali pripametne ne mogu smisliti. A ovakvima pripametnima Omer bi s štapom istjeravao iz glave sve te njihove šube. Pa kaže, poželio je, ali kaže, tu ima bratić. I kaže, hur, rekao o emirul mu'minin, pogledaj, dakle, onoga koji je učen, onoga koji prisustvuje halkama znanja. Ne kaže čak ni o Omere. Sad se obraća hur, koji je blizak Omeru. Ne samo što je blizak, već je od onih koji imaju znanje, koji dakle znaju kako se obhoditi. Ne kaže Omere, već kaže o vladaru pravovjerni, ima edeb. Kaže, doista je Allah objavio svome vjerovjesniku sallallahu alaihi wa sallam hudil afwa wa'mur bil ma'rufi wa'arid anil jahilin. Oprosti. I postići da se čine dobra djela, a od neznalica se okreni. Kaže, ovaj je neznalca. Pusti ga. Kaže, Omer je ušutio. Štap. Ostavio i nije ni progovorio. Kaže, kaže Ibn Abbas sada, koji je bio tu prisutan. Iako je mlađi, ali učen, bio je tu prisutan. Kaže, فَوَاللَّهِ مَا جَاوَزَهَا عُمَرُ حِينَ تَلَاهَا عَلَيْهِ. Kaže, Omer ništa nije rekao kada je čuo kuranski ajet. I zbog toga je Imam Buhari spomenuo ovaj slučaj. Spomenuo ovaj hadis u knjizi o pridržavanju za kitab i sunnet. Omer kada je čuo ajet, gotovo stao. Iako kad se Omer naljuti, kad oči pocrvene, štab kad se nađe u ruci, gotovo je, poljete nema. Poznato vam je, zatresa se zemlja, ljudi, kaže, još jedan put, se zatrese, gotovo je, odo. Udari po zemlji da se zemlja smiri i ostalo. Kada je na takav način se zemljom postupao sa drugim stvorenjima, kako bi onda tek bilo s ljudima? Pa kaže, kad je čuo kuranski ajd, Omer je stao. Kaže Ibn Abbas, tako mi Allaha, ništa nije rekao. Ništa nije dodao na to. Već je stao kod Allahove knjige. Kaže, وَكَانَ وَقَافًا عِنْدَ كِتَابِ اللَّهِ. Zadržavao se na Allahove knjizi. Ako bi mu neko citirao, jel, spominje se također slučaj, spominje se slučaj da mu je sluškinja prosula nešto vrelo na noge kad je prolazila, pa je skočio. I također neki bio u blizini, spomenuo mu druge riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, Omer stao. Pa dakle, malo poduži hadis i spominje kazivanje i ukazivanje mnogo šta, ali zbog ovog zadnjeg Imam Buhari je spomenuo. Imam Buhari je spomenuo, dakle, šta? Zastajanje kod Allahove knjige, zadržavanje ono što Allah kaže i onako kako je to postupao poslanik alejhi selam. Šta je hur htio? Kada je vidio biće šta će biti. Pa je spomenuo kuranski ajet i pazi šta kaže, doista je Allah objavio svome vjerovjesniku. Oprosti, traži da se čine dobra djela, popravi ga, pojasni mu kako treba. Traži da se čine dobra djela i okreni se od neznalice. Ako neće da prihvati, hoće da nastavi u svom džehlu, neznanju, da bude, okreni se od njega. Ako je to naredio njemu, svome vjerovjesniku, i on tako postupao, Omera, i ti trebaš. Znači, on su znali formulu kako ljude bogobojazne, kada aktivira se alarm, kad se uključi, znali su kako ih smiriti. Pa dakle, Omere, ako je Allahov poslanik alejhi selam zastao kod Allahovih riječi i na takav način postupao, i ti trebaš.
Pa je Omer radijallahu ta'ala u ovom slučaju bio takav i u svim drugim slučajevima bio takav. Dakle, jasno zašto Imam Buhari rahimahullahu ta'ala spomenuo ovaj hadis. U njemu se spominje zastajanje kod Allahovih riječi, zastajanje Omera, i želi nama da poruči ono što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao u suri Al-Ahzab 36. ajetu: "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyaratu." Dakle, kada Allah nešto odredi, ne dolikuje ni jednom vjerniku, ni jednoj vjernici, kada Allah i njegov poslanik nešto odrede, da postupi po svome nahođenju. Bez obzira, dakle, strasti, rasrdio se, možda ima čak opravdanje u toj sržbi, ali ako je Allah naredio da se tako postupi, ako se smatraš vjernikom, onda, dakle, trebaš da se zadržiš na tim riječima. Zatim je, dakle, zapamtite, ovdje se spominje zastajanje kod Allahove knjige. Slušanje, dakle, onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao. Nakon toga Imam Buhari dolazi sa hadisom. Imam Buhari je bio poseban čovjek. Stvarno, čovjek čita hadise i razmišlja o njima, ne može se načuditi kakav je bio. Sad spominje hadis u kome se govori o zastajanju kod riječi poslanika alejhi selam. U prethodnom hadisu, u slučaju Omera, rekao Allah tako, tamam, gotovo je. Sad ovdje dolazi hadis, rekao poslanik alejhi selam, želi da spojiti Imam Buhari. Dakle, nemoj da budeš slučajno samo onaj koji čita Kur'an i zadržava se na Kur'anu. Ne, moraš da slušaš i hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se ovaj hadis sljedeći prenosi od Esme, ćerke Abu Bekra radijallahu ta'ala, da je pripovijedala, da je kazivala. Kaže, došla sam Aiši radijallahu anha. Ona je, šta joj? Sestra. Ona je sestra, to je došla sestri. I poznata Esma, poznata je li po događaju koji se često pripovijeda kada se govori o hidžri, jel tako? Kažu, vlasnica dva pojasa. Ne. Pa je došla, a bila je udata za Zubeirom. Njen sin je bio Abdullah ibn Zubeir, koga je Hadžar ubio u Mekki, jel tako? I ona je ubrzo za svojim sinom, jel, preselila. Živjela je dugo, stotinu godina. Ona je ubrzo, kroz nekoliko dana za svojim sinom, je li ona preselila, ona je li umrla u Mekki, nakon, kažu, desetak dana. Dakle, došla je svojoj sestri Ajši, radijallahu anha. Kaže, došla sam, poznato je, Ajšina soba, kuća je bila uz mesdžid. Došla sam, prošla i vidjela ljudi klanjaju. Šta ljudi klanjaju? Namaz za pomračenje sunca. Desilo se pomračenje sunca. Nisam rekao, jel? Došla je Ajša u vrijeme pomračenja sunca, rekao sam. Pa, kaže, vidjela sam ljudi klanjaju. I ušla sam kod Ajše i vidjela da i ona klanja. I ona je klanjala za Allahim poslanikom, alihi salucam, ashabima, ona je posle klanjala. Jer vam je poznato, da je tu su bili safovi, pored kuće, pored sobe su bili safovi, jel, gdje se klanjalo, bio mesdžid. Pa je Ajša klanjala, isti namaz. Dozvoljeno je, jeli, da ukoliko je soba, znači te mnoge koji pokušavaju ubaciti šubhu, da žena mora da vidi muške safove. Da žene koje klanjaju moraju da vide muške safove. Pa kaže, makar kroz one, kako se zovu, mora biti pregrada sa onim rešetkama. Kaže, zašto su rešetke postavljene? Zato što žena mora da vidi muškarca. Bitno je, dakle, da je prostorija jedna s drugom spojena. Jedna s drugom ovako ili jedna s drugom sprat iznad. Nije uvjet da žena mora da vidi imama, niti da vidi zadnji saf muškarca. To nije uvjet. Bitno je da su prostorije spojene. Dakle, ne može se klanjati u jednoj prostoriji, pa druga, treća, pa tamo negdje u četvrtoj. Ili klanja se dole na prvom spratu, a žena je gore razglas na četvrtom spratu. To ne može. Znači, mora da bude spojeno ili sprat iznad sprata ili soba do sobe. Pa je Ajša radijallahu anha tu bila, njena kuća, njena soba je bila do mesdžida. Pa je klanjala. Kaže, upitala je Esma, šta je ljudima, što ljudi klanjaju ovako dugo? Šta je? Nije znala izgleda za ovaj propis, Allah najbolje zna. Pa je Ajša radijallahu anha dok je klanjala pokazala rukom.
nije bilo plafona, one, kako se kaže, fasade, onog dekora, ha? Nego se vidilo mrak, pa je Ajša radijallahu anha pokazala. Je rekla subhanallah. Kad žena može reći u namazu subhanallah? Zar nije došlo u hadisu da su muškarci ti koji govore subhanallah, jel tako, kada trebaju opomenuti imama, muškarci govore subhanallah, a žene tasfik, da udaraju svojim dlanom po šaci, lijevoj. Međutim, ovdje je slučaj koga? Ovdje je slučaj između žena. Ovdje je slučaj između žena. Zašto žene treba da udaraju po šaci, dlanom, kada su tu muškarci prisutni, da se ne čuje ženski glas? I poznato vam je kada žene klanjaju, kada žene klanjaju u džematu, one, kada formiraju džemat, da, mislim, trebalo bi biti poznato, nekima ženama nije poznato, da žena ne izlazi gore kao što izlazi imam, kod muškarca. Stoji, dakle, u prvom safu, u sredini. Dakle, ne izdvaja se gore. I ako uči, uči tihim glasom, tišim glasom, toliko da je može čuti. Toliko da je može čuti. Ne sad ori, da se čuje dole, ha? Parkiraju se kola, ali tetka uči, luči. Ili ovamo dođu ti gosti, ne znam, sjede ovamo, tamo žene formiraju džemat, još ti ovdje slušaš, tedvit, ne valja, ali nije to dobro prošlo. Dakle, ovaj je došao propis u prisustvu muškaraca. Žena ne govori čak ni subhanallah, čak dakle ne upozorava na grešku na takav način. Da kaže, već dakle da udari. Međutim, ovdje je rekla Ajša, nakon što je pokazala, rekla je subhanallah. Zašto? Zato što je riječ samo o ženama. Ona je tu bila i bila je njena sestra Esma. Pa je upitala Esma, je li to neki ajet, je li to neki znak, nešto posebno, čudno? Ajša je klimnula glavom. Dakle, iz ovih detalja vidimo da je dozvoljeno dok je čovjek u namazu da može da išareti, kao što je poznato, da je dozvoljeno da čovjek odvrati na selam rukom. Kada neko prolazi pored tebe, nazove ti selam dok ti klanjaš, dozvoljeno je da odvratiš rukom na selam. Vidimo, dakle, da je poslije i klimnula glavom. Dakle, dozvoljeno su ti, jeli, pokreti u namazu, dakle, Ne kvare namaz, niti povlače za sobom seždu sehva. Pa nakon toga kaže Esma, kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio namaz za pomračenje sunca, zahvalio se Allahu, pohvalio Allaha onako kako dolikuje njemu i obratio se ljudima. Iz čega se zaključuje kada se klanja namaz za pomračenje sunca da je lijepo, da je preporučeno da se održi hutba. Kada se klanja namaz, da se održi hutba, za razliku od džumanske hutbe, koja se prvo održi pa se klanja džuma. Kod većih skupova, daleko, daleko većih skupova, posebnih, dakle, kako da kažem, jeli skupova, prvo se klanja namaz, zatim se drži hutba, kao što je slučaj sa Bajramom, jel tako? Kao što je slučaj sa Bajramom. Tako i ovdje kaže, kada je završio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem s namazom, okrenuo se, zahvalio se Allahu i obratio se ljudima. Iz ovog detalja komentatori i učenjaci zaključuju da kod ovakvih prigoda, kada se drži hudba, ne penje se na mimber. I kad sam ja održao jednom džematu, na takav način digli halabuku. Bajramska hudba se ne drži za mimbera, dobro. Ovo ja kažem ovako, to možda neki neće rad po tome, što me briga. Bajramska hudba se drži na onom mjestu na kojem se klanja. Poslanik alejhi salatu sam, dakle, kažu, suprotstavljaju se meni, kako to je Bajramska se klanjala na musalli, pa nije bilo mimbera. Evo jeste ovdje bilo mimber. Evo ovo je bilo u mesdžidu, tako? Slušaš, ovo je bilo u mesdžidu. Ajša tu pored klanjala. Klanjali u mesdžidu, poslanik alejhi salatu sam i ashabi, Ajša pored klanjala u svojoj sobi. Tu je bio mimber. Međutim, poslanik alejhi salatu sam nije se ispeo na mimber, nego se okrenuo i obratio ljudima. Ne, se to je sve usput. Kaže u tom svom govoru, poslanik alejhi salatu vesselam, nema ništa što sam prije vidio, što mi je prije predočeno, a da mi sada, dok sam klanjao, nije predočeno. Pa kaže, čak i džennet i džehennem. Vidio sam i džennet i džehennem. Dakle, ništa mi prije nije predočavano bilo, a da mi sada, u namazu, dok sam klanjao, nije predočeno. I poznato, to se dešavalo poslaniku alejhiselam sam često u namazu. Poznato mi je kada je klanjao, da je jedne prilike krenuo naprijed, pa su svi safovi za njim krenuli naprijed. Nakon toga krenuo nazad, pa su svi safovi krenuli nazad.
poslije kada je završio s namazom, dakle namaz u džematu. Namaz u džematu. I pa je pojasnio da je vidio džennet. Pa je krenuo da dohvati džennetski plod. Pa je poslije vidio džehennem, džehennemsku vatru. Pa je krenuo da se udalji od džehennemske vatre. I slično. Spominje se da je vidio šejtana, da je htio da uhvati šejtana. Spominju se brojni slučajevi. I sve nam ovo prenose ashabi, jel tako? Prenose ashabi. Ovaj hadis i slični hadisi su dokaz da te ne može niko obavezati da ti usmjeriš pogled na mjesto sežde ovdje ili ondje. Ha? Jer sve ove namaze poslanika alejhi selam se klanja u džematu. Poznato vam je, imam Buhari spominje u svome sahihu na dva mjesta da je poslanik alejhi selam sam klanjao na minberu tamo kada imam Buhari govori, mislim da doće i ovdje u ovoj knjizi, kada govori o porijeklu minbera Allahovog poslanika alejhi selam, kako je nastao. Prije je bio panj, poznato vam je, tako panj, da je Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala koji je dolazio u kuće supruga Allahovog poslanika alejhi selam Hasan al-Basri kao dječačić, kaže znao bi doticati plafon svojim rukom. Kakve su bile sobe? Tamo gdje je bio plafon mogao sam, kaže, da dotaknem svojim rukom. Pa bi govorio o panj na kojem je poslanik alejhi salatu sam držao hudbu, kada mu je, to se spominje u hadisima, kada mu je napravljen ovaj minber od tri stepence, čuo se plač. Kad se prvi put ispio na minber, poslanik alejhi salatu sam novi da održi s njega hudbu, čuo je poslanik alejhi salatu sam kako jeca panj. Ne samo on, nego svi su čuli u mesdžidu. Pa je poslanik sallallahu alejhi salatu sišao i zagrlio panj. Kaže Hasan al-Basri, ovo ljudi, vi ste preči da plačete za poslanikom alejhi selam. Pa kad se spominje u tim hadisima to porijeklo, spominje se i namaz, da je poslanik alejhi selam klanjao na minberu namaz. Predvodio džemat. Predvodio džemat. Riječ je bilo o fard namazu. Pa bi zanijetio ispod prve stepenice, zatim bi se popeo na minber, klanjao, učio, otišao na ruku na minberu, uspravio se, sišao unatraške, ili unazad, sišao sa minbera, obavio jednu seždu, drugu seždu, ispravio se, ponovo se ispio na minber. To su sve ashabi prenijeli. Nisu dole bili onaj, ne, mi smo klanjali, mi ne treba nam ništa više namaza dole, ha? Slikali da poslije, onaj kažu, ovako je klanjao poslanik alejhi selam. Ne, to su nam prenijeli ashabi koji su klanjali za njim. Kakav je bio hadis Lubabe, jel tako, unuka, unuka Allahovog poslanika alejhi selam, zvala se Umama, pa bi klanjao fard namaz u džematu i držao svoju unuku, Umamu, u naručju. Kada bi htio da ide na ruku, spustio bi. Nije neko snimao ispred. Danas ljudi propuštaju namaze samo da se snimi namaz. Kako uči se fino, tilavet, jasno, jaro. Prvi rekat zapostavlja da snimi ezan medinski. Poznato je, dakle, tamo se ne čeka mnogo, ezan se prouči, akšamski ezan se prouči i kamet brzo i klanja se. I kamet i ostalo hođe da snime. Vidi, živi bio požuri na početni tekbir. Pa dakle, ovo su sve ashabi gledali svojim očima i sve su to dokazi da te niko ne može prisiliti ovdje ili onda, tamo gdje se smiruje tvoje srce i tvoj pogled, dakle, tu ispuštaš pogled. Kaže, sve što mi je prije bilo predočavano i sad sam vidio, kaže, pa čak džennet i vatru. Zatim je rekao, objavljeno mi je da ćete u kaburima biti stavljeni na kušnju. Rečeno mi je i pokazano mi je da ćete u kaburima biti iskušavani. Kada se kaže kaburska kušnja, to se misli na šta? Šta će se desiti u kaburu? Je li kaburski? Dakle, imamo troje što će se dešavati. Kaburska kušnja, kaburski ispit ili kaburska kušnja, kaburski stisak i kaburski azab ili uživanje. Dakle, to troje će se dešavati u kaburu. Kad se kaže kaburska kušnja, to je ispit. Ko ti je gospodar, ko ti je poslanik, koja ti je vjera. To je kaburska kušnja.
Poslanik alejhiselam govori ovdje o tome. Šta kaže? Objavljeno mi je da ćete se iskušavati u kaburima. Slična ta kušnja će biti slična kušnji Deđala. Hadis kod Buhari. Imam Buhari spomenuo. Rečeno mi je, objavljeno mi je, pokazano mi je da ćete se ispitivati u kaburima, da ćete biti stavljeni na kušnju u kaburu. Ta kušnja će biti nalik kušnji Deđala. Svako od nas, mislim da nas nema ovdje večeras da nije slušao o Deđalu. Ili da nije čitao o Deđalu. I kaže se da sve jedan vjerovjesnik od Nuha alihi salacom do Muhammeda sallallahu alihi salacom upozoravao je na njega. A vjerovjesnik alihi salacom ponajviše. Zašto? Zato što se pojaviti u njegovom umetu. Razotkrio ga do u detalje. Jer će njegova kušnja itekako biti velika. Komu se odazove, to je sigurno stradanje. Pa kaže, bit ćete pitani u kaburu i ta kušnja u kaburu će biti nalik Deđalovoj kušnji. Što ukazuje, dakle, da to nije stvar, ubaci papirić, odmotaj kad ti dođu meleki, moja vjera Islam, moj poslanik Muhammed, moj gospodar Allah. Ljudi se neće moći snaći, poznato je šta će sve da Deđal da nudi, šta će sve da radi, kako se spominje u hadisima, uzeti će čovjeka raspoloviti. I ovako, na desnu stranu, jednu polovicu, na drugu, na lijevu stranu, drugu polovicu i proći između njih. Da svi vide, da ga je razdvojio. Zatim ponovo sastavi. I čovjek će smijati mu se, povjerovati u njega. Dođe čovjek koji reći, hoćeš povjerovati u mene ako ti ja oživim roditelje iz kaburova. To je mala stvar. Ako se neko postavi danas da ti neko kaže da ti vratim roditelje. Pa ljudi sihirbazima se odazivaju za daleko, daleko manje stvari. Prodaju svoju vjeru za daleko manje stvari. Međutim, kaže, kušnja u kaburu će biti slična ovoj kušnji. Nakon toga kaže, što se tiče vjernika, mu'mina, muslima, kaže, ne zna se tačno koja od ova dva izraza je upotrijebila Esma, on će reći, Muhammed nam je donio jasne dokaze. Dakle, ovdje Esma nije spomenula sve, poslanik alejhi selam je govorio detaljno koja će biti pitanja postavljena. Spomenula je ovdje, ili Imam Buhari je iz njenog govora spomenuo ovo, zašto? Zato što je vezano za poslanika Muhammeda alejhi selam, odnosno nakon što je spomenuo hadis Omera gdje se govori zastajanje kod Allahove knjige, postupanje po Allahove knjizi, ovdje je sada spomenuo postupanje po sunnetu poslanika alejhi selam. Pa kaže, što se tiče vjernika, on će reći, Muhammed nam je donio jasne dokaze, pa smo mu se odazvali i povjerovali u njega. Pa će biti rečeno, spavaj, odmaraj, ugodno ti bilo. Znali smo da si ti vjernik sa uvjerenjem. A što se tiče licemjera, onoga koji je sumnjao, on će reći, ne znam, čuo sam, svijet je nešto govorio, pa sam ja. Pazi ovo, i nama je ovo poznato. Detaljno u hadisu Bera ibn Aziba, detaljno spominje se kad je poslanik alejhi selam bila dženaza, pa su donijeli ashaba da ga ukopaju, pa su vidjeli da kabur nije dovoljno dug, velik koliko je bio ashab visok. Pa su dvojica, trojica kopali kabur, proširivali kabur, a poslanik alejhi selam je sjeo, ashabi su posjedali, onda im je citirao taj hadis poduži, jeli kojeg nam je prenio Bera ibn Aziv i drugi prenose, kako se uzima duša vjerniku, kako licemjeru, jeli poslije kako se postupa sa dušom jednog drugog, kako bivaju pitani u kabru, dakle o tome govori. Ovdje Imam Buhari spomenuo dakle ovaj detalj. Kada bude upitan o Allahovom poslaniku, alihi salam, ko ti je bio poslanik, reće, bio mi je Muhammed poslanik. On nam je donio jasne dokaze. Ja sam mu se odazvao, vjerovao sam u njega. Pa će reći meleki, munkir i nekir, jel tako znamo iz drugih hadisa, da će reći, spavaj, ugodno ti bilo. Mi smo znali da si ti vjernik sa uvjerenjem. U drugim citatima se stoji da će reći, učio sam, znao sam, bio sam ubijeđen. A ovom drugom će odgovoriti kada kaže, govorio sam nešto što su ljudi govorili. Pa će meleki odgovoriti, nici znao, nici učio. Zašto Imam Buhari spomenuo ovaj hadis u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kur'an i sunnet, za kitab i sunnet? Govori o onome
dakle, zašto ćemo biti pitani u kaburu. Govori o onome što kada se desi i nakon toga će biti sve bolje ili gore. Zavisi kako odgovoriš. Spominje, dakle, ovaj izraz, uvjerenje, odazivanje, vjerovanje, da dokaže i spominje riječi licemjera koji će reći ljudi su govorili pa sam rekao ja, da dokaže da ako hoćeš da se spasiš, ako hoćeš da položiš ispit u kabru, ako hoćeš da ti poslije bude sve bolje i bolje, onda moraš da se čvrsto držiš onoga s čime je došao poslanik alejhiselam. Da učiš, da se održoveš, učiš, da vjeruješ u to, da budeš ubijeđen. A nije dovoljno da samo čuo si ljudi govorili bio je Muhammed Allahov poslanik i ti kažeš jest, bio je. Dakle, na takav način se ne možeš spasti. Poznato je u tom hadisu da Raju naziva da je poslanik alihi salatu wasalam citirao hadis, citirao kuranski ajet يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ السَّابِتِ فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا. Allah će učvrstiti postojanom riječju vjernike u životu na dunjaluku, kažu komentatori da je to pred smrt. Kada budu umirali, da će ih Allah učvrstiti vjernike koji su bili pravi vjernici, koji su živjeli po njegovoj vjeri, učvrstit će ih na riječima, ispravnim riječima, odnosno la ilaha illallah. A kasnije u ajtu se spominje o fil ahire i na drugom svijetu, drugi svijet počinje od smrti. Drugi svijet počinje od smrti. Kažu, kijametu sugra, mali sudnji dan jeste smrt. Ko doživi smrt, doživio je mali kijamet. Dakle, od tada nastupa za njega, općenito nastupa drugi svijet, iako se dakle ta faza naziva još berzah. Ali dakle, nastupa za njega drugi svijet. Zato kažu fil ahire, znači dakle u kaburu, da će Allah jeli učvrstiti onoga jeli koji bude vjerovao na dunjaluku. I još ovaj hadis, s njim kratko završavamo ovu knjigu, ovo poglavlje. Poznat hadis je bio je ovdje kad je bio komentar 40 hadisa. Dakle, prenosi se od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao: ne pitajte me za ono što vam ja ne kažem. Nemojte me pitati za ono o čemu vam ja nisam govorio. Doista, one prije vas upropastila su mnogobrojna pitanja s kojima su se poslije razišli. Ono što sam vam zabranio, klonite se toga, a ono što sam vam naredio, radite koliko možete. Ne pitajte me za ono što, o čemu vam nisam govorio. Doista, one koji su bili prije vas uništila su mnogobrojna pitanja. Zatim razilaženje s njihovim poslanicima. Mnogo su pitali poslanike, svoje vjerovjesnike. Kada bi dobili odgovor, nisu postupali po tome. Što ste pitali? Ja šutio, nisam govorio. Ono što sam rekao, smatram da je dovoljno. I radi po tome. Ono što sam ti zabranio, ostavi se toga. Ono što sam prešutio, smatram da nije potrebno. Ne pitaj. Jer ako budeš pitao, ja ti odgovorim, možda nećeš raditi po tome. Kaže poslanik alejhi selam, ono što sam vam zabranio, ostavite se toga. A ono što sam vam naredio, radite koliko možete. Zašto je rečeno kod naredbe radite koliko možete, dok kod zabrane nije rečeno ostavite koliko možete? Zašto? Zato što kod ostavljanja nije potrebna ti neka mogućnost, jel tako? Ostaviš i gotovo. Dok kad treba nešto uraditi, onda se od tebe traži. Onda se od tebe traži da uložiš snagu, da uložiš svoje mogućnosti. Dok kada se nešto zabranjuje se da to činiš, ostaviš i gotovo. Zato je došlo, dakle, potpuno ostavljanje onoga što je poslanik alejhiselam zabranio. Zašto Imam Buhari došao s ovim hadisom? Govorio ti je na početku. Hoš da se spasiš, kitab i sunnet. Da zastaješ kod kitaba i kod sunneta. Dakle, čuo si hadis Omera, proučen mu ajet, stao Omer. Allah tako rekao, gotovo je, nemam ja šta. Iako je bio ured eksplodirao. Tako je, Allah rekao. Čuo si sada riječi poslanika alihi salatu wasalam. Bićete iskušavani, nećete se moći spasiti, osim ako, dakle, budete slijedili, morate slijediti jasne dokaze, povjerovati u mene, slijediti, biti u to ubijeđeni, izučavati, biti u to ubijeđeni. Zatim je došao Imam Buhari sa ovim hadisom u kome se kaže: ono što sam naredio, radi koliko možeš, ono što sam zabranio, toga se ostavi i nemoj puno pitati. Nemoj puno pitati. Dakle, ono što ti je došlo u Kur'anu, što je Allah rekao u Kur'anu, radi. Ono što čuješ
iz sunneta poslanika alihi salocom, zavisno šta je naredba ili zabrana, radi ili ostavi, nemoj puno pitati. To nam je dovoljno, braću. Zato su naši prethodnici govorili ono što je bilo njima dovoljno i vama je dovoljno. Govorili su Sufjane Sevri i drugi, recite ono što su oni rekli. Radite ono što su oni radili. Ono od čega su se oni sustegnuli, od govora ili od rada, i vi se sustegnite. Ono što je bilo njima dovoljno i vama je dovoljno. Ono što je bilo njima dovoljno, da Allah za njih ashabe kaže da je zadovoljan njima. Pa šta ti hoćeš više? Šta ti hoćeš više? Allah kad opisuje džennet, jel tako, u suri Tauba 71. ajetu, kada opisuje džennet, na kraju kaže وَرِدْوَانُ مِنَ اللَّهِ أَكْبَرُ. Allahovo zadovoljstvo veće od svega toga. Kad opisuje uživanje u džennetu, ulazak u džennet, hej, i vječan boravak u džennetu, i uživanje u džennetu, poznato nam je šta će dobiti onaj koji zadnji uđe u džennet. Nema potrebe da se ponavljate. A ashabi su govorili da nam je samo Omer, Osman, da nam je da se sačuvamo džehennema. Omer je govorio da nam je da se sačuvam džehennema makar ne ušao u džennet. Iako je poznato, ako ne uđeš u džehennem, uđeš u džennet. Ali su strahovali od džehennema, da se spasimo džehennema, pa makar ne ušli u džennet. I ti da uđeš, i da ostaneš vječno i da prohabavaš i prohabavaš sve to, da koristiš, uživaš u tome, Allaho zadovoljstvo veći od svega toga. Allah je rekao za ashabe da je zadovoljan njima. Dobro, šta ti hoćeš? Nema više od toga. Allaho je zadovoljstvo i najveće. Sve ovo džennet i sve u džennetu je stvorenje. Allah je to stvorio. Allaho je zadovoljstvo je od uvijek i za uvijek sa Allahom. Zato je dakle to vrijednije. Najvrijednije. Pa dakle, oni nisu mnogo pitali, poslanik kaže, nemojte pitati mnogo. Pogotovo kažu komentatori ovog hadisa, i to je poznato tamo, 40 hadisa sam spomenuo, da se misli ovdje također o pitanjima koja se nisu desila. Kad bi, šta bi. Pretjerivanje u nekim stvarima. Pitanja, dakle, potezanje pitanja koja nas dijele, cijepaju. Ja uvijek kažem, deda, prvo riješim ono što je jasno iz Kur'ana. Ono što je jasno iz hadisa, oni propisi koji su jasni, pa ćemo poslije raspravljati o onim stvarima koje su manje jasne. Ne treba odmah potezati pitanja oko kojih se razilazimo, a želimo da budemo, da prvo vidimo oko čega se to sve slažemo, šta nam je zajedničko, pa ćemo onda potegnuti pitanja oko kojih se jeli, razilazimo. Dakle, vidimo, Imam Buhari spomenuo ovaj hadis u knjizi o čvrstom pridržavanju za Kitab i Sunnet da ukaže da se onoga što nam je naređeno i zabranjeno trebamo čvrsto držati i mnogo ne zapitkivati, mnogo ne pitati. Toliko je kuranskih naredbi, kuranskih zabrana, kažu u Kur'anu je 1000 naredbi i 1000 zabrana. Bolan, da potrošiš svoj život, to ne možeš sve ispraktikovati. A pogotovo koliko je došlo u sunnetu. I sad treba zapitkivati oko nekih stvari. Dakle, ko želi da se spasi, da se čvrsto drži onoga što je došlo u Kitabu i Sunnetu i da mnogo ne pita. Ono što je došlo jasno, to je dakle i previše nego nam dovoljno. Vidimo dakle šta je bilo sa prethodnim narodima i tim njihovim zapitkivanjem, pretjeranim zapitkivanjem. Nemoj mnogo pitati. Pitaj dakle ono što ti nije jasno. Čuo si ajet, čuo si hadis, nekome je više jasno, nekome je manje jasno, tebi nije jasno, pitaj da se to pojasni. A kad bi, šta bi, ako se desi, kad se desi, onda ćemo. Kad se desi, onda ćemo o tome. Jer vidimo dakle da su takva pitanja upropastila prethodne narode. I kažu pojedini komentatori da je od znakova onih koji slijede Kur'an i Sunnet da ne postavljaju mnoga pitanja. Da ne postavljaju mnogobrojna pitanja. Ovo je dakle hadis iz ovog drugog poglavlja. Nakon toga dolazi treće poglavlje. Poglavlje imamo Buharije. Naslovio ga je o pokuđenosti da neko postavlja mnoga pitanja. Nakon što je završio prethodno poglavlje sa hadisom koji govori o tome, dolazi s poglavljem dakle o pokuđenosti postavljanja mnogobrojnih pitanja, onih pitanja koja se njega ne tiču.